Udruženje SEKPA i Poljoprivredna savjetodavna služba Instituta Amiš Pančevo u 2017. godini organizuje akciju sakupljanja ambalažnog otpada. Maja Sudimac, kao saradnik za zaštitu bilja ispred Instituta Amiš, navodi da je akcija prošle godine imala veliki odziv, što je zaključak na osnovu prikupljene količine od 7 tona ambalažnog otpada u 4 opštine. Zahvaljujući informativnim emisijama kao što je i vaša jako veliki odziv prošle godine, mi smo imali prikupljeno 7 tona ambalaže pesticida. Četiri opštine su u pitanju, Pančevo, Alibunar, Kovačica i Opovo, i prijavljenih 700 poljoprivrednih proizvođača. Svaki proizvođač prilikom predaje ambalaže prazne od pesticida dobija i potvrdu, odnosno priznanicu da je predao ambalažu, što u zemljama u okruženju već funkcioniše kao jedan od uslova za razno razne subvencije. To je nešto što je početak na našem terenu i moram da naglasim da je Padina imala izuzetno dobar odziv i u čitavom regionu gde se akcija sprovodi u Republici Srbiji najveći. Tako da se nadamo da će i ove godine, s obzirom da smo, da kažem, relativno kasno dobili termine, prošle godine smo od Udruženja SEKPA dobili termine još u januaru mesecu, pa su poljoprivredni proizvođači bili na vreme pripremljeni, nadamo se da su shodno prošlogodišnjoj akciji svi sačuvali ambalažu od pesticida i spremni da u julu mesecu predaju ponovo po utvrđenim terminima svako u svom naseljenom mestu. U Idvoru će poljoprivredni proizvođači moći da predaju ambalažni otpad 18. jula od 8 do 9 sati. 19. jula od 8 do 9 sati ambalažu će moći da predaju poljoprivrednici u Samošu, od 9 sati i 30 minuta do 12 sati istog dana poljoprivredni proizvođači u Padini, od 12 sati i 30 minuta do 14 sati i 30 minuta u Kovačici, a od 15 sati do 16 sati i 30 minuta oni u Debeljači. Prema objavljenom rasporedu, meštani Crepe ambalažni otpad od pesticida moći će da predaju 20. jula od 13 sati i 30 minuta do 15 časova. Mada ove godine akciju najavljuju nešto kasnije, Maja Sudimac navodi da se nadaju da su i ove godine poljoprivrednici propisno odložili ambalažni otpad od pesticida. Ono što je zabranjeno jeste nepropisno odlaganje. A šta je propisno odlaganje? Nakon svakog izvršenog tretmana mora da se ispere 3 puta, to je napisano čak i na uputstvu, na svakoj ambalaži od pesticida. Znači, nakon ispiranja mi taj otpad spremamo u vreće, zavisi naravno od količine, da li su u pitanju manje ili veće džambo vreće, i čuvamo pod ključem do momenta dolaska operatera. Na našoj teritoriji Republike Srbije funkcionišu 2 operatera. Ova akcija sprovodi jedan od njih, to je Sekopak i, kao što rekoh, Udruženje inostranih proizvođača pesticida SEKPA, ali postoji još jedan operater, to je Envipak, i on distribuira za domaće proizvođače pesticida. Svakako poljoprivredni proizvođači mogu nam se obratiti za sve nedoumice, za sve kontakte, telefone, možemo ih povezati i sa operaterima, naročito ako se radi o udruženjima i organizovanim grupama koje imaju veće količine pesticida.